Hoćeš li ti, Lila, večera sa nama na teraviju? Neću. Ja planiram za 27. noć ako Bog da i teraviju i na file klanjati. Neću nikako spavati. A zašto 27. noć? Pa to je noć kadra, kada Allah briše grijehe i prima dove. Noć kadr je bolja od 1000 mjeseci, jel ti ne znaš za to? A da li ti znaš da mi ne znamo točno kada je noć kadr? Možemo je tražiti samo u zadnjoj trećini Ramazana u neparnim noćima. A zašto je tražimo? Zašto je ona skrivena? Jer bi se čovjek ulijenio i samo čekao Lejlatul Kadr, tada bi većinu Ramazana bio nemaran i lijen, a samo jednu noć u ibadetu. Allah te nagradio, neka si mi to rekla, čekajte me večeras pa ćemo ako Bog da skupa u džamiju. Edine, ti nam baš lijepo učiš Kur'an, mogao bi nam proučiti suru Kadr. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. U ime Allaha milostivog samilosnog, mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci, Meleki i Džibril s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake, sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane.